Darko, prvi utisci, možeš samo odgovor. Darko Milicic, čestitke uprkos poraza, prvi utisci. Viš to, ova tri govnara najveća, ove dve pičke, tri pičketine od sudija su nas pokrile, eto šta je bilo. Ova pičketina, ove tri govnara, ali misle su neki kurac. Doći ću, jebat ću i mater u pičku svoj trojici, eto to ću poručiti samo. Pičketine sve tri. Jebem li mu ja mamu nabeđeno u italijansku pičku, brate. Eto to ću kažem samo. Darko, malo se smiri, pa utisci u utakmici. A govnar, bre, popuši mi kurac, malo je to napišite, brate. Sva trojica, jedan i drugi i treći, bolje kurac kosu. Eto, to ću kažem. Dobro ste se šibali. Ja ste šibali pičketine, jedna ne sudi ništa, ustro se, jebat ću mu kevicu, malo ja usta, bre. Ako ima čerku i čerku ću da mu kada. Eto. Da, vraća, bre, veru, viš, borimo se tu, umra sam čovječe. Idem na infuziju sada, razumiješ, oni vas pokradu tu kogona, bre. Eto. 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 Eto